mas možemo pripremiti da u državi juniorsku, senjorsku prvenstvo, treće senjorsku, drugu juniorsku. Prema najviše ovih svojih mladih, tako što ono, juniora koji je nema više od osam koji nemaju ni po 16 godina. U seniora imamo neki aduta kao su Samedović, Seljević, Šabani, kod juniora zna se moji stari momci, Sačiveć, Ušć, Sijek, Šadva. Kad imamo po jednoj takvici u jednoj kategoriji, tu sam ovo još sjećam, zato što u jednoj kategoriji imam po 3-4 bokta. A normalno najbolji iz ekipe ide na takmičenje. Pripreme vršimo kako tako, krpimo se nekako. Odemo na igralište, odemo ako je lijepo vrijeme. Bog dao pa nam dao na mjesec priprema lijepo vrijeme. Dolazimo na stadion, trčimo na srču, radimo u sali. Kad imamo svoj termin, tri put sedmično, nedovoljno za pripreme za jedno boksko takmičenje kao što prvenstvo države. Koliko toga spremimo se, neću što da govorim za uspjeh. Nadam se da ćemo nastaviti tradiciju da u Žvince dođe bar jedna zlatna u juniorskoj, jedna zlatna u seniorskoj, ja bi bio predovoljen. Pod kakvim smo uslovima radili i kakva je konkurencija, ne znam da i sada ja dolazi šest ekipa iz Encije, dvije ekipe, iz Tuzle tri ekipe, Banovići i Živince, to je ipak nešto jače ko u prijašnjoj, u bivšoj Jugoslaviji, odnosno u Srbiji, kad je bio boks najjači. Oba! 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 O